Psiholozi Marija Vulović, Jasmina Kandić-Šipetić kao i logoped Marija Đukić na tribini održanoj u Malom Kapetanu govorile su o različitim aspektima inkluzije i obrazovanja dece sa poteškoćama u razvoju. Roditelji dece iz osjetljivih kategorija mogli su se informisati o svim vrstama socijalne, psihološke, ekonomske i zdravstvene podrške na koje imaju pravo, kao i načinima konkurisanja za različite programe pomoći. Jedne od tih prava, recimo subvencionisanje troškova boravka dece u predškolskim ustanovama, zatim odlaganje polaska u školu na godinu dana, donošenje individualnog obrazovnog plana po izmenjenim standardima i ishodima, zatim subvencionisanje troškova prevoza, pravo na uvećanje dečijeg dodatka ili dodatka za tuđu negu i pomoć, zatim ostvarivanje školovanja u razvojnoj grupi. Prema rečima pedagoga predškolske ustanove Moje detinjstvo Ljiljane Radovanović, tribina se organizuje sa ciljem informisanja relevantnih činilaca o marginalizovanju dece sa teškoćama u razvoju i načinima njihove prave inkluzije u obrazovanje. Vrtići u Čačku uveliko prate ove programe, obezbeđujući deci iz osjetljivih kategorija sigurno i kvalitetno predškolsko obrazovanje. Mogu da kažem da svakako u našoj ustanovi se poštuje pravilnik o bližim uslovima kojima deca sa teškoćama u razvoju imaju, i ne samo sa teškoćama u razvoju, nego uopšte iz osjetljivih kategorija imaju prioritet prilikom upisa, i mogu reći da bukvalno u svakoj grupi uglavnom imamo po jedno dete koje ima neki vid prosto potrebe za nekim vidom podrške. Nemaju sva deca mišljenje interresorne komisije, zato što tu negde je potrebno da se oni dalje obrate interresornoj komisiji da bi dalje ostvarili svoja prava, zato i jeste ova tribina nastala sa tim ciljem. Tribina Zajedno za decu Čačka predstavlja nastavak istoimenog projekta namenjenog lokalnoj samoupravi i roditeljima, a koji realizuje predškolska ustanova Moje detinjstvo u saradnji sa Centrom za psihološku i defektološku pomoć i edukaciju Raskršće.